120 sekundi, televizije Banat. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Vršac u sredu 17. aprila od 10 do 12 sati u hotelu Srbije organizuje sajam zapošljavanja. Učešće na sajmu najavilo je 18 poslodavaca sa sedištem ili registrovanim poslovnim jedinicama u Vršcu i okolini, koji su prijavili potrebe za zapošljavanjem preko 230 novih radnika različitih obrazovnih profila i stepena stručne spreme. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje u 2024. godini. Cilj ovog konkursa je angažovanje nezaposlenih lica koje se teže zapošljavaju i nezaposlenih lica u stanju socijalne potrebe, a poziv je raspisan i za nezaposlene lica romske nacionalnosti za dodelu subvencija za samozapošljavanje. Podnošenje zahteva za prijem dece u objekte u sastavu prečkolske ustanove Čarolija Vršac počinje 7. i trajeće do 17. maja. Zahtev za upis u vrtić podnose roditelji, odnosno staratelj deteta ili lice koje ovlaste, elektronski preko e-uprave, a dodatna dokumentacija se prilaže na e-mail adresu glavnivaspitac.pucarolija.com. Zahtevi podneti posle redovnog konkursa bit će razmatrani u reviziji upisa. Prečkolska ustanova Čarolija vrša se organizovala je poset u službi Zelenilo javno komunalnog preduzeća 2. oktobar. U sklopu akcije April mesec čistoće deca iz vrtića Kolibri, Imala su priliku da nauče više o proizvodnji, nezi i čuvanju cveća u staklenicima i plastenicima. Svako dete je dobilo na poklon saksiju sa begonijom koja će krasiti prostorije njihovog vrtića. Dečiji festival pevamo srcem, koji ove godine slavi svoj 30. rođendan, dobit će još neke nove sadržaje. Prvog dana festivala održat će se smotra dečijih horova, a druge večeri nastupit će solisti, saopštili su organizatori godišnje koncerta koji će se održati 17. i 18. maja u Narodnom pozorištu Sterija. U sredu 17. aprila od 19. časova na velikoj sceni Narodnog pozrišta Sterija biće izvedena predstava Simpatija i Antipatija ili Čudnovata bolest. Po tekstu Jovana Sterija Popovića u režiji Aleksandre Urošević. I danas toplo i pretežno sunčano sa temperaturom do 29 stepeni. U popodnevnim satima moguće lokalna pojava gramljevine sa ili bez padavina. Od sutra osetno hladnije. 120 sekundi,